Čelnici Fudbalskog saveza Srbije i regiona Istočne Srbije usaglasili su statute. Time su se stvorili bolji uslovi za rad i napredak klubova jugoistočno od Beograda. Prvi region koji smo usaglasili statut i očekujemo da ovom promenom i profesionalizacijom svih ljudi u našem regionu pojačamo, odnosno učinimo ovu igru fudbalsku što boljom i na našem regionu. U narednom periodu modernizovat će se i fudbalski tereni. Trebalo bi da na teritoriji Istočne Srbije bude postavljeno 5 terena sa veštačkom travom. Mi smo izabrali na regionu Istočne Srbije 3 grada. To su Vranje, Leskovac i Niš. Onda ovih dana sam formirao komisiju koja će proći da li su spremni ti gradovi, odnosno da li imaju projektnu dokumentaciju, da li mogu da urade podlogu do nove godine da bi postavili te veštačke terene. Na ovaj način i na način, mnoge druge načine u smislu ulaganja u fudbalsku infrastrukturu pomognemo i onim klubovima koji su amaterskim rangovima, takmičenjima, dakle od najnižih liga, svih selekcija, od najmlađih do veterana. Podeljena je i sportska oprema klubovima Pčinjskog i Kosovskog fudbalskog regiona. Nam svima ostaje da se trudimo što više možemo, da ovaj mali detalj, ove male opreme što smo ovdje poklonili, da neki podstrek tim ljudima, sportskim radnicima u regionu, da ostvare možda još bolje rezultate i da svi zajedno pokušamo da krenemo pravim putem. Dresove će narednih dana dobiti i klubovi u celoj Srbiji.